Nakon dva uspešna meča na domaćem terenu, odbojkaši Vojvodine ispustili su prvu priliku za odbranu titule i da u gostima savladaju Novopazarce, od kojih su poraženi sa ubedljivih 3-0. U pobedničkom timu najbolji su bili Radosavljević i Hamzagić sa po 12 poena, dok su se kod Novosađana istakli Radiša Stevanović i Vitalij Suhnin sa po 8. Četvrti meč na programu je u nedelju od 19 časova, takođe u Novom Pazaru, a eventualna majstorica u četvrtak u Novom Sadu od 18 časova.